U Mašićima kod Gradiške obilježeno je 28 godina od početka borbenih dejstava 16. krajiške motorizovane brigade Vojske Republike Srpske, čiji je ratni put bio dug 1727 dana, tokom koga je život za slobodu Srpske dalo 437 boraca. Brigada se borila na ukupno 20 ratišta u zapadnoj Slavoniji, Posavini, Grmeču, Ozrenu, Trebavi i Manjači. Brigada je učestvovala i operaciji Koridor. Ove 16. je bila na možda na 20 ili više ratišta, ali možda jedno ratište koje izdvaja za sve brigade koje je posebno, to je operacija Koridor, to je operacija života za Republiku Srpsku. Kroz 16. krajišku motorizovanu brigadu prošlo je 12.000 boraca, 437 boraca dalo je živote za Republiku Srpsku, a oko 2.000 je ranjeno. Teške akcije i veliki gubici posebno su bili na početku ratnog puta na ratištu u zapadnoj Slavoniji. Nego imali smo mi dosta teških grešaka. 29. oktobar, kada su 1991. godine upale neprijateljske snage u takozvanu Voćaricu, imali smo dosta gubitaka. U ratnom putu posebno mjesto zauzima Gradiška, iako na njenom području brigada nije izvodila borbena dejstva. Naša lokalna zajednica je ponosna što čuva kolijevku 16. i što porodica 16. praktično živi na području našeg grada, odnosno u Mašićima. Za sve što su učinili borci ove brigade u odbrambeno-otadžbinskom ratu, 16. je dobila orden Nemanjića, najviše odlikovanje za ratne zasluge u Republici Srpskoj.